U Beogradu je održan poslovni forum Srbija-Severoistočna Italija. Ambasador Luka Gori je istakao da je Srbija jedina zemlja sa kojom Italija za 3 godine organizovala više velikih privrednih skupova na najvišem nivou. Politički odnosi su dobri, ali Srbija želi još bolje ekonomske veze i povećanje spoljnotrgovinske razmene, poručio je predsednik Aleksandar Vučić. U italijanskim kompanijama u našoj zemlji zaposleno je oko 40.000 ljudi. 3 severoistočne regije Italije, Furlanija, Julijska krajina, Veneto i Trentino, Južni Tirol, ukupno imaju stanovnika kao Srbija. U njima posluje 6 puta više preduzeća, oko 700.000. Kako da saradnja bude bliža, a razmena uspešnija, razgovarali su predstavnici 115 srpskih i italijanskih kompanija. Malo smo se uspavali u Evropi, malo smo zaboravili šta je kor onoga što nas čini uspešnim. To nije administracija, to nije Brisel, to nisu sekretarijati, nije pomoć koju dobijate od raznih fondova i država, nego je to znanje i tehnologija. U fokusu poslovnog foruma brojne teme od agrotehnologije, zelene tranzicije i upravljanja otpadom preko zdravlja, logistike i građevinarstva do financija, osiguranja i informaciono-komunikacionih tehnologija. Ova poseta sistema Nord-S Srbiji predstavlja jednu od mnogih preduzetničkih misija, koja je izuzetno važna zato što je severoistok srce proizvodnog sistema Italije i italijanskog izvoza. Italija danas izvozi više od 650 milijardi evra godišnje, a Nord-S predstavlja srce privrednog odnosa sa Srbijom. Trgovinska razmena je na godišnjem nivou premašila 5 milijardi evra, a razmena usluga dostiže 650 miliona. Predsednik tim podacima kaže nije u potpunosti zadovoljan. To je u zavisnosti od toga da li govorimo o uvozu ili o izvozu 36 ili 31% njihove ukupnog, dakle, uvoza ili izvoza sa teritorije ili na teritoriju Zapadnog Balkana. Mi smo po tom pitanju druga zemlja. Italija ima tradicionalnog saveznika Albaniju. Mi smo pomalo ljubomorni na to i naš je posao da u narednom periodu preteknemo Albaniju. Drugo mesto ističe, Srbija drži i po stopi rasta u Evropi posle Malte. Ubrzanje tempa privredne saradnje sa Italijom zvaničnici očekuju od posete premijerke Đorđe Meloni. Ovo je uvod ono što nas čeka 31. januara sledeće godine i zajedničke sednice dve vlade, vlade Italije i vlade Srbije posle dugo godina. I taj skup, odnosno taj sastanak treba da da novu snagu, novu energiju sveukupnim srpsko-italijanskim odnosima. Pored intenziviranja političkog dijaloga i ekonomskih veza, ocenjeno je da jačanju odnosa doprinosi i institucionalno prisustvo Italije u Srbiji u vidu predstavništava više agencija, organizacija i finansijskih institucija.